MMF odobrio Bosni i Hercegovini 1,81 milijardu maraka kredita. Njegova akcenat nije toliko na budžetsku stabilnost koliko i na podršku reformi koje treba da vode rast privatnog sektora, zapošljavanje itd. Potpisan granski kolektivni ugovor za oblast rudarstva, zaštićena prava rudara. Otvoreni radovi na izgradnji hidroelektrane Vranduk, projekt vrijedan 112 miliona maraka. Što je sve pomalo prošlo nezapaženo pod sjenkom virtualnih priča o nekim referendumima. Broj zaposlenih u Bosni i Hercegovini u posljednjih 18 mjeseci konstantno raste. Dodik rekao ne ambasadorima, referendum će biti održan.